Jelena Miloš, naša saborska zastupnica, naša gradska zastupnica, dugogodišnja aktivistkinja i neko ko ima itekako iskustva u evropskim politikama. Jelena Miloš radila je u Briselu za jedan od najvećih globalnih sindikata koji se bavi upravo sektorom skrbi i radnika koji radi u sektoru skrbi i jednako tako tamo je i magistrirala na pitanjima između ostalog koji obuhvaćaju točno ono što je njena ekspertiza u Saboru, to su pitanja rada, kvalitete rada, dostojanstvenog rada, plaća itd. Dakle, to jesu neka pitanja kojima se ona uže bavi, uže se je bavila time i u Saboru i nastavit će se time baviti i u Europskom parlamentu. Osim toga, naravno, neka šira pitanja koja se tiču jednakosti, ekonomske jednakosti, pitanja socijalne skrbi, kvalitete socijalne skrbi i na europskoj razini i na nacionalnoj, ono su za što će se naša Jelena zalagati, kao što je već i dokazala u samom Saboru. Neću sad ulaziti u njene detalje CV-a, možete svi pročitati, ali ja bih rekla da zaista kao stranka jesmo jako sretni da imamo ljude koji su već toliko pripremljeni upravo na ono što ih čeka u Europskom parlamentu i koji su kroz svoj rad već pokazali da se tom vrstom politika i tom razinom zajedno. Dobro, evo da završimo još s Jelenu. Drugi naš pici kandidat, odnosno glavni kandidat na ovim europskim izborima je Gordan Sanac, koji je diplomirani fizičar, glasnogovornik stranke Mozemo. Gordan i ja smo se upoznali prije više od 20 godina, jer je Gordan se bavio već tada ljudskim pravima i međunarodnom sigurnosti, vanjskom politikom, kritički se bavio vanjskom politikom, posebice nekih velikih vojnih sila još tada. I isto tako zapravo institucijama Europske unije. Gordan je magistrirao u Londonu, isto tako znači ima međunarodno obrazovanje kao i Jelena Miloš koja je magistrirala u Belgiji. Gordan je se bavio temama poput ljudske sigurnosti i vanjske politike, a posebice u procesu pridruženja Hrvatske Europske unije, gdje je bio jako aktivan, bio isto tako vanjski član saborskog odbora. I prije nego što se počeo baviti politikom kroz Mozemo. Tako da, isto kao Jelena i Gordan koordinira međunarodnu suradnju stranke Mozemo i Gordan i Jelena su zapravo naši glavni kontakti prema Europskoj zelenoj stranci, tako da kad uđu u Europski parlament, oba dvoje će biti odmah, ajmo reći, uštekani u sve procedure i procese, neće trebati niti jedan radni dan da se snađu jer će biti uklopljeni u jednu grupu koja bi preko isto tako ponosno funkcionira koherentno. Nama je to jako bitno da su Europski zeleni, za razliku od mnogih grupacija Europskog parlamenta gdje imate unutar iste grupacije glasanje na tri različita načina o bilo kojoj temi, u Europski zeleni su doista jednako temi grupa, tako da u tom smislu će Gordon i Jelena na taj način dobro zastupati interese Hrvatske, ali ponovit ću još jedna zelena i lijeva vrijednost.